Poštovani gledalci, dobro večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi. Košarkaši Primorja odigrali su odličan meč u Podgorici protiv istoimenog kluba u BMX areni, ali nažalost nisu uspjeli da ostvare pobjedu. Tokom 40 minuta Novljani su gotovo svo vrijeme bili u vojstvu, ali košarkaši Podgorice su na kraju prelomili meč i došli do važne pobjede. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog odigrali su odličan meč protiv Podgorice u BMX areni u okviru trećeg kola prve A muške crnogorske košarkaške lige. Novljani su vodili tokom cijelog susreta, ali je Podgorica u finišu preokrenula rezultat i došla do pobjede od 83:81. Podgorica je u još jednom uzbudljivom finišu uspjela da dođe do trijumfa zahvaljujući poenima Skota u posljednjim sekundama susreta. Novljani su na kraju prve četvrtine imali dvocifrenu razliku 23:13 da bi na poluvrijeme otišli uz prednost od 5 poena 42:37. U nastavku rezultat je bio egalu uz prednost Primorja, ali završnica je pripala domaćem sastavu. Kod Podgorice Skot je upisao 24, Živanović 18, a Đurišić 10 poena. Kod Primorja Miljanić je postigao 29 poena, Bijelić 14, a Danilović 9. U ostalim susretima trećeg kola Lovćin je kao gost bio bolji od Milenijuma 81:73, Teodo je savladao Danilovgrad 89:59. Jedinstvo je bilo bolje od Vukova 88:65, a Dečić od Kotora 96:91. Ubjedljiva je bila Sutjeska protiv Šušnja 117:75. Kolo će biti zaključeno u utorak, kada se od 17 časova sastaju Ibar i Derbi. U narednom kolu košarkaši Primorja dočekuju Milenijum. Odbojkašice Herceg Novog ostvarile su još jednu pobjedu. Ovoga puta Novljanke su na gostovanju u Podgorici slavile protiv Morače. Ekipa Albatrosa svoj duel protiv Luke Bar igra utorak. Odbojkašice Herceg Novog nastavili su sa pobjedama u domaćem šampionatu. U susretu trećeg kola Superlige ekipa Srđana Crnojačkog je na gostovanju u Podgorici savladala Moraču rezultatom 3:0. Po setovima 25:11, 25:13, 25:22. Dvostrukim šampionkama Crne Gore trebalo je nepunih 56 minuta da uknjiže treću ovosezonsku pobjedu. 11 poena u sastavu ekipe iz Herceg Novog upisala je Anđela Radišković, 8 je dodala Lazma Ozala, dok su po 6 upisale Vasileva i Ana Marija Galić. Drugi novski superligaš Albatros u derbiju trećeg kola sastaje se sa Lukom Bar. Taj meč igra se utorak u dvorani Župa u Tivtu. Već u četvrtom kolu u subotu 26. oktobra igra se gradski derbi, a sastaju se Herceg Novi i Albatros. Fudbaleri Igala ostvarili su važnu pobjedu na gostovanju u Nikšiću protiv Iskre iz Danilograda. Novljani su slavili rezultatom 2:1. Fudbaleri Igala došli su do važne pobjede u susretu 12. kola druge crnogorske lige. Igalo je na gostovanju u Nikšiću savladalo Iskru rezultatom 2:1. Golove za Igalo postigli su Jovan Popović u 38. iz 11 terca i Aldin Adžić u 73. minutu. Domaćin je 6 minuta prije kraja golom Matije Rovčanina ublažio poraz. Nakon nekompletnog kola Igalo zauzima drugo mjesto sa 19 osvojenih bodova. Narednog vikenda na Solila dolazi ekipa Lovćena. U prvom dijelu šampionata u susretu koji je odigran u Podgorici, Lovćen je slabio rezultatom 1:0. U Zelenici je na stadionu Orijena na Opačici obilježeno 100 godina rada i postojanja fudbalskog kluba Orijen. Na stadionu fudbalskog kluba Orijen kraj Opačice u Zelenici svečano je obilježen jubilej 100 godina rada i postojanja fudbalskog kluba Orijen. Tokom 100 godina zelenički fudbalski ponos prešao je dug put, a u njegovu istoriju utkano je nekoliko imena. Najprije Obilić, nakon toga Radnički, Obalac, Mladost, Polet i Orijen, čije ime klub nosi sve do danas. Zahvaljujući radu i druženju, kraj Opačice izrasle su brojne generacije, neke su imale više, a neke manje uspjeha. Na svečanosti kraj Opačice otvorena je tribina, koju je Orijen dobio povodom 100 godina rada i postojanja. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić čestitao je Zeleničanima veliki jubilej. Projekat izgradnje tribina i uređenje prostorija realizovan je u saradnji sa Ministarstvom sporta, a predstavlja zajedničko ulaganje u vrijednosti koje fudbal donosi, zajedništvo, sportsku strast i zajednički ponos.
Ukupno je uloženo u sve ovo oko 50.000 eura, od čega je opština izdvojila oko 20 kako bi unapredili teren u susret ovom značajnom jubileju. Posebno bih istakao da ovaj stadion nije važan samo za Zeleniku, već i za sve stanovnike Herceg Novog. On je mjesto okupljanja, mjesto gdje se susreću generacije, gdje se formiraju prijateljstva i sportske uspomene. Zahvaljujem svima koji su doprinijeli realizaciji ovog odavno potrebnog projekta. Drago mi je da smo zajedničkim snagama uspjeli da obezbijedimo kvalitetan prostor koji će biti ponos svima nama. Čestitam slavljeniku i upravi uz želju da na terenu Krajopačice sasa još mnogo generacija i da nas Orijen okuplja u decenijama koji dolazi kako bismo zajedno slavili ljubav prema fudbalu. Živi Orijen i živjela Zelenika. Kao član fudbalskog kluba Orijen, zahvaljujem se svima vama koji nam pomažete da stvorimo što bolje uslove za rad našoj omladini koja vrijedno trenira u Orijenu. Stvarno je velika stvar i ponos što smo uz vašu pomoć uspjeli da rekonstruišemo i uredimo teren, sredimo tribine i prostorije kluba, dok naša djeca, da naša djeca mogu imati bolje uslove za rad. Danas u našem Orijenu trenira i takmiči se preko 150 djece svih takmičarskih uzrasta, čime se sa razlogom ponosimo. Moram danas spomenuti sve bivše članove kluba, kao i danas aktivne članove, zatim opštinu Herceg Novi, Ministarstvo sporta i mjesnu zajednicu Zelenika. Uz posebnu zahvalnost što ste svi ugradili sebe u sportske objekte, kako u Zelenici, tako i širom Crne Gore, a sve radi bolje perspektive naše omladine. Ispred Fudbalskog saveza Crne Gore, plaketu predsjedniku Orijena Krstu Kilibardi uručuje Moja Šadonjić. Uloga je saveza da bude organizator i da bude pomagač koliko može finansijski svim klubovima. Posebno je zadovoljstvo kad se to ulaže u mlađim kategorijama. Dovoljno se okrenuti, ajde se ja ne okrećem, vi to možete da pogledate šta piše ispod ovih malih, ali jako vrijednih tribina. Samo kad vidite šta piše ispod, onda vam je jasno, ne znam koja je to ljubav, koja je to strast ovih ljudi koji vode klub unazad, kada kažem, od početka 100 godina, koliko su tu uložili svog slobodnog vremena, svojih financija. Prema tome, ovo treba da bude, a da kažem, primjer i daleko većim sredinama i većim klubovima kako se odnose prema mlađim, prema djeci i prema fudbalskim klubovima. Ovo je jedan podstrek za fudbalski klub Orijen da pojača rad, da ova djeca dobiju bolju podršku, odnosno bolji tretman u klubu i da jednog dana stvaraju nove dobre generacije Orijena ovdje u Zelenici i Opačici. Pa znate, danas je vrijeme, ako nemate infrastrukturu, ako niste opremljeni, mislim da je potpuno logično da djeca ne mogu da se bave bilo kojim sportom. Nije to vezano samo za fudbal, za bilo koji sport, da li je to plivanje, da li je to košarka, da li je to rukomet, bilo koji sport, ako se ne ulaže, ako se to ne obnavlja. Ovo je primjer, kažem, malih sredina koje žive za sport. Ovo je danas vezano za fudbal. I kažem, treba da bude primjer i drugim, daleko većim sredinama i finansijski daleko moćnijim nego što je, recimo, da kažem, opština Herceg Novi i mjesna zajednica Zelenika, ali jedan fantastičan primjer kako se treba odnositi prema ovoj djeci. Ne mogu oni svi da budu, da kažem, vrhunski igrači, ali mogu da budu kroz sport, da budu dobri ljudi, da se socijalizuju, da budu fantastični, da kažem, privrednici i neki drugi zanimanja. Sport im to donosi. Sve što donese sport, mislim da je to najzdraviji dio društva. 10 godina nije malo, 50 pogotovo, a 100 je zaista jedna rijetkost i u Crnoj Gori mali broj klubova može se pohvaliti vijekom postojanja. A kad kažete 10 godina, onda to kažete da je mnogo nazad. Da ne kažem šta je 30 ili 50 godina. A kad kažete 100, onda je to pečat svega i kažem da ovi ljudi koji su se bavili klubom za ovih 100 godina, prosto sve što su oni prošli i danas vjerojatno da prolaze, jel? Ali kad je strast i kad je ljubav prema sportu, prema fudbalu, onda se sve to vriše i onda se dočeka ovo što se dočekava. Velika mi je čast što sam eto kao predsjednik uspio da nešto uradimo za ovo mjesto, za Zeleniku, za fudbalski klub Orijen. Okupljamo oko 150 male djece koji se takmiče u južnoj regiji u okviru fudbalskog saveza, tako da želja nam je da jednog dana iz njih napravimo pod broj jedan što bolje ljude, pa onda fudbalere. Tribine smo dobili uz pomoć Ministarstva sporta i mladih koji su nesebično pomogli nam u tome uz pomoć opštine.
O jubileju kluba sa Opačice govorio je Nedeljko Kočetanović, bivši sportski novinar i publicista. Znamo da je ovdje fudbal počeo da se igra 1924. godine i klub se zvao Obilić. Od poslije toga bilo je još nekoliko klubova koji su mijenjali ime, ali su bili Zelenike, Mlado, Obalac i tako dalje. 56. godine je osnovan je u Kutima fudbalski klub Polet, koji je imao dobru ekipu, dosta iskusnih igrača i ima uspjeh kao takmičenje za kup južne fudbalske regije i u prvenstvu borio se za ulazak u Crnogorsku ligu, ali nažalost nije uspio zbog namještanja nekih rezultata. 71. godine, pošto je na igralištu Orijena postavljen stup za dalekovod, morali su da se sele Otelen i našli su ovo danas igralište koje predstavlja pravo remek dijelo za sve nas i koje nam daje nadu da će biti još bolji i uspješniji. 73. godine Orijen je osvojio drugo mjesto u južnoj regiji zajedno, a prvo mjesto osvojio je Torpedo iz Kumbora. Međutim, po propisima, vojni klub nije mogao da se takmiči u višem rangu takmičenja, pa su se fuzirali i dali klubu ime Orijen. Od tada Orijen bitiše sa manje i više uspjeha, uglavnom od država se okuplja veliki broj mladih, odavde je poniklo, zapravo ovdje je poniklo mnogo kvalitetnih igrača, prvenstveno Mihajlo Vujačić koji je poslije igrao u Obilića i s njima svoju titulu prvaka Jugoslavije. Ima danas igrača Orijena po cijeloj Europi i svijetu, igraju s manje više uspjeha, ali je to nama uspjeh jer smo uspjeli da ih otrgnemo od ulice, od nezdravog društva i tako dalje. Ko je pored Vujačića poseban pečat ostavio na vas što se tiče starijih generacija? Pa, kad je u pitanju Polet, dobro, Obilić, to je manje više, nijesam bio ni rođen. Kad je u pitanju Polet, to su Jevto Kovačević, Žarko Nakićenović, onda bilo je igrača sa strane, Duži Vjere, koji su igrali, Jole Malović i tako dalje. Kasnije? Kasnije u Orijena, pored Vujačića, dobro su igrali Dunđerović, Krstok i Libar za naranši predsjednik, Neđo Ukropina i ima tu sve manje više. Bilo je dosta kvalitetnih igrača. Na svečanosti u Zelenici prisutni su bili konzul Republike Srbije u Crnoj Gori Mićo Rogović, direktor direktorata za sportsku infrastrukturu Ministarstva sporta Crne Gore Milan Jančić, potpredsjednici opštine Herceg Novi Miloš Konjević i Mirko Mustur, predstavnici Fudbalskog saveza Crne Gore i klubova iz Herceg Novog, kao i brojni Zelenčani. Nažalost, fudbalski klub Orijen je danas u najnižoj ligi, regiji Jug. Zbog financija i nedostatka odgovarajućeg terena u ovoj sezoni nemaju seniorsku ekipu. Ipak, podmladak pod rukovodstvom Jovana Lepetića i Nikole Mrdovića nastupa u okviru Fudbalskog saveza Crne Gore i tu u južnoj regiji. U organizaciji Bodybuilding i Fitness saveza Crne Gore u sportskom centru Igal održan je interkontinentalni kup na kome su nastupili takmičari iz gotovo svih zemalja Evrope. Veliki uspjeh ostvarili su i naši takmičari. U Herceg Novom, u sportskom centru Igalo, održan je prvi svjetski interkontinentalni kup u bodybuildingu i fitnessu. Ovo takmičenje održano je u organizaciji Međunarodne federacije bodybuildinga i fitnessa, koje postoji još od 1946. godine. Bodybuilding, fitness i crossfit savez Crne Gore može biti zadovoljan brojem učesnika, kvalitetom takmičara koji su bili dio ovog spektakla, ali ne i brojem gledalaca koji su došli na finalno veče. Svjetski interkontinentalni kup okupio je najbolje bodybuildere i fitness sportiste iz različitih zemalja koji su demonstrirali vrhunsku fizičku spremu i najstrožiju disciplinu i posvećenost. Kod dama najbolje je bila Amela Omanović iz Banja Luke. Svjesna sam sebe, ali s obzirom na konkurenciju, ja sam srećna. Ovo mi je druga godina kako se bavim bodybuildingom i jedno možda 13 bina. Šta očekujete od karijere? Pa samo da nižem uspjehe. Tako, prošle godine sam Arnold osvojila, ove godine interkontinentalni kup i idemo dalje, radimo
sa punom snagom i imam iza sebe sjajan tim koji me vodi. Hvala im na tome, jer bez mog trenera i moje trenerice ovo ne bi bilo sad, ne bi bilo ovdje gdje ja sam sada. Kod muškaraca pehar namijenjen najboljem osvoji Aleksandar Hojtanović. Mnogo sam zadovoljan, jer ova godina najbolje što je postojalo u Crnoj Gori. I ove godine ja sam očekivao da mi bude sreće i evo sam dobio što se vidite, jer mnogo sam napredovao, dosta sam dal sve od sebe. Svaki dan trening, ova je muka, psihički, fizički sam bil potpuno, znači, strpan, ali ja sam u stvari zadovoljen svima. Baš sam srećen. Takmičenje u bodybuildingu i fitnessu održano je u nekoliko kategorija. Dosta uspjeha imali su takmičari iz Crne Gore. Ovo je jedno veliko iskustvo generalno. U pitanju je ljubav prema određenom sportu. Naravno, medalje su samo neka vrsta nagrade, ali generalno učestvovanje na jednom ovakvom interkontinentalnom kupu sa ovakvom organizacijom je veliko iskustvo za svakog sportistu. Tako da utisci su ono najpozitivniji. Katarina, odakle ljubav prema ovom sportu? Pa ljubav prema ovom sportu je nešto što baš nisam sigurna da li mogu da opišem, ali je nekako bezuslovna i vjerovatno su generalno ljubavi prema sportu i ostali, i kod ostalih sportista takve, ali u svakom slučaju svi sportovi zahtijevaju velika odricanja, velika ulaganja. Tako da koja god osoba da se odluči na profesionalno bavljenje sa nečim, prosto mora da da neku vrstu žrtve, ulaganja i slično. Ali potrebna je ljubav. Naravno. Kako izaći na scenu? Da li ponekad ima trener? Pa ja sam početnik u tim izlascima na scenu, ali naravno da ima treme. I ono, pričajući sa takmičarima koji su dugo godina na bini, prosto ima dovoljna ta vrsta odgovornosti prema tome da treba da se iznese sve to što se radilo da bi imalo te neke pozitivne treme. Ovo je nešto zaista veoma važno za mene. Ajde da kažem slobodno, jedno od prvih takmičenja u nizu. Do prošle nedelje sam bio u Španiji gdje sam osvojio drugo mjesto u kategoriji fit model. To je za mene bio prvi nastup i ovo je jedan stvarno ozbiljan izazov na koji sam čekao dugo godina i ovo se konačno ostvario. Koliko je potrebno odricanja da bi se izašlo na scenu i osvojilo zlatnu medalju? Pa iskreno, jako puno odricanja, jer opet to zahtijeva veliku disciplinu, velika sredstva koja moraju da se izdvoje kako bi se ispoštovao i iskrena i treninzi, jedna velika organizacija, kao što je jako bitno i podrška tima, ljudi, porodice i svih partnera oko vas, kako bi to sve bilo kako treba. Sudijska ekipa nije imala lak zadatak. Bilo je takmičara koji nisu bili zadovoljni sudijskim odlukama. Teško je kada imate puno zemalja učesnica i puno kvalitetnih takmičara. Umeju da nam zadaju ozbiljan zadatak kada su sudijske odluke u pitanju, ali moram da kažem i da se najbolji uvek istaknu, tako da sa te strane bude olakšanje. Šta je ono što odlučuje? Pa ja volim da kažem da kada takmičari uđu u top 6, to jest u finale, da su tu presudne nijanse, sa zavisnosti u kojoj kategoriji pričamo. Ako pričamo o ženskim kategorijama, tu gledamo apsolutno overall izgled takmičarke, dakle lepotu, kakva je frizura, šminka, kako pozira, kakva je forma tela, oblici. Tako da u toj kategoriji konkretno sve igra ulogu, ali svakako i energija i samopouzdanje ono što ističe svaku takmičarku i gde mogu odlučiti nijanse koja će biti pobednica. Ne možemo da ne primijetimo da je bilo i nezadovoljnih večeras. Tako je. Ja moram da kažem da razumem takmičare, da se jako puno trude i jako puno vremena i fizičkog truda i materijalnog ulažu u svake pripreme, ali smatram da je ovo sport i uključujući da pričamo o sportu, očekuje se jedno sportsko ponašanje, tako da treba prihvatiti apsolutno svaki plasman na sportski način. Herceg Novi se pokazao kao odličan domaćin ove spektakularne manifestacije. Što se tiče same organizacije, mi smo prezadovoljni kako je proteklo sve. Bio je veliki broj takmičara. Ono što je za nas najbitnije, to je da je učestvovalo 15 zemalja. Mislim da su i takmičari, kako i sami dio organizacije, zadovoljni sa svim što su vidjeli. Evo, prvi put je vidjena jedna ovakva bina, što nije poistveno bodybuilding takmičenjima, jeste nekim drugim
organizacijama, možda predstavama i tako dalje, ali bodybuilding još ako nije vidio nešto poput ovoga. Tako da, eto, kombinovali smo neke starinske elemente akropoljskih stubova, zatim i neku posljednju riječ tehnike smo također uklopili da to sve ispadne kako treba i eto, sve u svemu jako smo zadovoljni. Bilo je jako kvalitetnih takmičara koji su se unazad i po više mjeseci spremali za ovaj događaj i što je isto jako bitno, pojavili su se i te kategorije debitanata, to su nama onako najdrže kategorije, znači samih početnika koji se prvi put pojavljuju na takmičenju. 15 takmičara, oko 15 takmičara iz Crne Gore koji su postigli zavidne rezultate. Jeste, 15 takmičara iz Crne Gore ostvarili su sjajne rezultate, međutim oni su poznati i na međunarodnoj sceni kao ljudi koji prave sjajne rezultate, tako da to nije bilo sad ništa što nas je iznenadilo. Ali vas je nešto iznenadilo? Pa nije u suštini ništa, jako je velika organizacija, dosta je ljudi bilo uključeno, samo eto jednostavno došli su ljudi koji su nacionalne sudije iz Španije, pa dok smo malo se tu ukomponovali sa njima, trebalo mi malo vremena, ali eto na kraju je sve sjajno spalo. Ako mogu samo još na kraju da se zahvalim, pošto to ne smijem i ne mogu izostaviti, opštini Herceg Novi na svemu što su uradili za nas, sportskom centru Igalo, sekretarijatu za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju, ministarstvu sporta i našem sponzoru Lov kladionicama. Bez svih njih ne bi ovo bilo ovako moguće i eto još jednom, znači, da se zahvalim opštini na svemu što je uradila za nas. Organizatori ovog takmičenja, Bodybuilding, Fitness i CrossFit Savez Crne Gore, najavljuju nova takmičenja. A kako i sami kažu, najskorije vrijeme će se znati da li će Herceg Novi, odnosno Igalo, opet biti domaćini ovoj sportskoj disciplini. Bilo je to sve što smo pripremili u večerašnjem izdanju emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi. Ugodno večer.